объявила, да, что ты совсем пола, ты совсем пола. Чекай, ты сама. Я не могу, не могу. I time što smo mi zapravo ispričali naše životne priče na jedan jako emotivan način, pokazali ljudima s čime se zapravo bori cijeli Balkan. Mislim da je to jako bitno da smo progovorili, jer samo s time što progovaramo ćemo naći način da mijenjamo svijest društva i zajednice općenito. Kiša kod škoja. Kura portova, ne znam se pogenjeje. Kura portova, a skuš nuk me beson, dhe as nje, as miq, as familja. Kura portova, më duhet të flisja veçanërisht me një polic, me një mjek, me një psikolog, me një gjyqtar. Kura portova, duhet të përjetoj të një ndimje, përsëri, përsëri, dhe përsëri. Predstava mi se mnogo svidjela zato što smatram da ljude treba suočiti sa ovakvim problemima i smatram da se pokazala gola istina bez preuljepšavanja i točno onako kako je i pokazala ono što bi ljudi trebali znati i kako bi se zapravo trebali ponašati, a ne osuđivati bez nekih dokaza.